U staropazovačkoj COVID ambulanti broj pregleda je smanjen i u proseku posljednjih nekoliko dana iznosi oko 100. Manje je i testiranih, manje i pozitivnih osoba na koronu. Manje je i zaražene školske dece. Veći je broj kontrolnih pregleda, tako da je negdje oko 55%, 60% drugih pregleda i kontrola. Tako da je evidentno i da se uviđaju i lakše kliničke slike tokom ovog talasa. Po pitanju školaraca situacija se također smanjuje, s tim što očekujemo možda i veći broj ponovo pozitivne dece sada kada krenu ponovo u kolektive. U posljednjih nekoliko nedjelja interesovanje za vakcinaciju je opalo. Dnevno se protiv korone vakciniše svega 15 sugrađana iz cele staropazovačke opštine i uglavnom su u pitanju treće doze cepiva. Nažalost, smanjenog interesovanja za vakcinaciju i protiv korone, mi lekari volimo da apelujemo i stava smo da to treba biti u mnogo većem broju i stalno. Zbog manjih broj zainteresovanih i pristiglih pacijenata smo preselili vakcinalni punkt na specijalističke službe u Staroj Pazovi od 21. čije će radno vrijeme radnim danima biti od 7 do 14. Dakle, vakcinalni punkt na pazovačkim bazenima kao ni ambulanta u Starim Banovcima gdje je također vršena vakcinacija više ne rade. Vakcinu možete primiti isključivo u objektu specijalističkih službi Doma zdravlja u Staroj Pazovi na mjestu gdje je imunizacija i počela sredinom januara 2021. godine.